السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže u prethodnoj hudbi s petkom, ja sam spomenuo da je Pandžabi vlada stavila zabranu na neke publikacije i na magazine džamata koji ne mogu biti ni objavljeni, niti pokazani, niti raspodijeljeni. I poslije toga, vezano za ovu stvar, neke novine su objavile vijesti. Sada su objavljeni izgledi, proizvodi, razni način slanja poruke su na raspolaganje i kroz sve njih se u minuti vijesti stignu do svih krajeva do minuti. Neki ljudi također su pisali pismo meni i kroz faks izrazili su svoje zabrinutost i uznemirenost u pogledu toga. Uvijek treba da zapamtimo da ove stvari nisu nešto novo. U historiji džamata Ahmedija ova takozvana ulema oni su prije radili slične stvari i ovih dana se takve stvari također događaju i od samog početka, od vremena od kad je džemat osnovan, ova vrsta stvari, ovi ljudi rade u vrstu stvari i nastavljaju da to rade. S ovim stvarima niti je džemat bio oštećen, niti će u budućnosti biti neke štete također. Niti ovi ljudi mogu nanijeti neku štetu. Nijedna majka nije rodila sina koji može zaustaviti misiju obećanu misiju alaih salama. Ova ulema, ova takozvana ulema i vlade koji uvijek pogledaju na to i gledaju na napredak džemata, one samo trebaju izgovor da zadovolje svoju ljubomoru i u svojoj ljubomori su postali toliko slijepi da njihov intelekt je potpuno prekriven zastorom. I ponekad obrazovani ljudi izražavaju svoje osjećanja još više nego drugi i nikada nisu pokušali da trebaju iznaći i otkriti da stvarno učenje Islama i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegova slava i položaj, kako su bili
objašnjeni od obećan, kako obećan Mesija to objasnio. I u literaturi džemata Ahmedija sve ove stvari su, kako su prelijepo predstavljene sve ove stvari. Ljudi koji vole pravdu među muslimanima, možda i među Arapima i među drugim nacijama, ovi ljudi vide šta je stvarnost kad pogledaju na literaturu džemata i proučavaju knjige, onda shvati šta je stvarnost o tome i onda stvarno budu iznenađeni da ova takozvana ulema, ovi koji sebe smatraju predstavnicima islama, kako o prevaru i laž oni napišu i kako su uvrnuli poglede i mišljenja obećanog Mesija salama i tako predstavljaju i nastavljaju da to rade. Gledajući na to, Hazreti Mesih Maud alejhi salam je objasnio položaj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prelijepo učenje islama i slava toga kako je on to objasnio. Ovi uživo programi na našem satelitskom programu MTA, našem kanalu i kroz pisma. Ova stvar, vrlo često ljudi spominu ovu stvar, čuju koji još čak nisu postali Ahmedi. I kažu, ovaj položaj, mi smo saznali o ovom položaju sada o časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, inače ova takozvana ulema nas je držala u mraku cijelo vrijeme. I kad ljudi njima kažu neprijateljstvo Ahmedijata, ovi ljudi ili znajući ili ne znajući namjerno ili nenamjerno zapravo u tom svom prijateljstvu koriste loš jezik i kaljaju ime islama i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U svakom slučaju ova ulema, njihova religija je da stvaraju nered i uznemirenost. I oni nikada neće pokušati i nikad neće željeti da stvarno iznađu stvarnost, da otkriju stvarnost. Iako zbog toga ljudi jednostavnog razmišljanja muslimani, kakvog loš utjecaj to utiče na njih. Dakle, njihov posao i oni to rade i nastavljaju to raditi i prije su radi i nastavljaju. Jer su oni više zabrinuti o svom ličnom koristi nego o religiji i interesima. Međutim, kao i uvijek, ovi postupci ovih protivnika u našoj vjeri s ciljem da uljepšamo svoju vjeru i iman i uvećamo svoju vezu sa obećanom Mesijom alejhi selama, ovo treba da služi kao prihrana, kao džubrivo. Ako u poukama i predavanjima i pisanjima obećanog Mesija alejhi selama još više ima pouka za nas Ahmedi muslimane sa ograničenjem jednog Pandžabi, jedne vlade, čak i sa ograničenjem svih zemalja u svijetu, ove stvari ne mogu biti zaustavljene. Jer ove stvari nisu učinjene ljudskim naporom. Ovo je posao Allaha dželle šanehu. I on je taj koji je dao sve riznice znanja i razumijevanja koje su bile date obećanom Mesiju alejhi selam i on je također obećao da će biti uspješan i pobjednik. Ovo se događalo cijelo vrijeme. Da velike prepreke i suprotstavljanja, da poslije toga džemat napreduje uvijek je tako bilo i tako će biti i tako i sada. Da džemat još više napreduje. Ovi ljudi u svojoj vlastitoj zamisli, ovi koji su poduzeli korake protiv nas, ovo je mala jedna zapreka. Što smo više mi tlačeni i potisnuti, više Allah dželle šanehu pokazuje svoje blagoslove prema nama. Inša Allah ta'ala, ako Bog da, to će se još više popraviti i nema nikakvog razloga da se brinemo za to. Najveća briga, nema nikakve brige, nema razloga za kakvu brigu ni uznemirenost. Knjiga obećanog Mesija alejhi selama
Sada su te knjige štampane u svim zemljama svijeta. One su dostupne na web stranici, na audio snimcima i neke su dostupne, a i ostale će, ako Bog da, biti dostupne i učinjene napor na tom planu. Bilo je vrijeme kad je postojala briga da sa zabranom po publikaciji objavljena možda ošteti naš put. Međutim, Allahovom milošću, ovo znanje i istinsko razumijevanje, ove riznice raširile su se svuda širom svijeta. I samo pritiskanjem jednog dugmeta oni su pred vama. To je naš posao, da mi trebamo se okoristiti od tog znanja i proširiti znanje običnom veseli salama. I ako što više čitati na MT, ja sam mislio da knjiga običnom veseli salama i da će još više biti predstavljene nego prije. I isto tako, zbog jednog zakona u jednoj provinciji u Pakistanu, da će ovo biti korist za još više Ahmedi muslimana i svako suprotstavljanje koji dođe zapravo za nas postane korisno. I također skreće našu pažnju na još više sredstava. I to će se također dogoditi da kroz ova ograničenja i zabrane, ne samo u izvornom jeziku da će knjige biti objavljene ili da će biti predstavljeni dersovi. Zapravo, jezici raznim zemljama u lokalnim jezicima će napraviti, ovaj materijal će biti napravljen dostupnim. Tako da ovi ljudi koji imaju ovu zabrinutost u svom srcu, jer ljudi meni pišu, Huzur kaže, taj osjećaj i taj dojam treba da izvadite iz svojih srca. Protiv naše literature, svi napori koji su učinjeni protiv nas, ova jedna stvar je vrlo jasna, apsolutno jasna. I ovo postaje vrlo istaknuto, bilo je cijelo vrijeme to, sad postaje više istaknuto da oni ljudi koji tvrde mi imamo veliku ljubav prema časnom poslaniku, jako naprijed smo u tome, a islamsko učenje, oni vjeruju da su oni predstavnici toga i iz ovog razloga se oni nama suprotstavljaju. Ovi ljudi sa svojim okom pravde, oni uopšte nisu pročitali literaturu džemata, niti su učinili napor da to učine. Normalno, općenito govoreći, mi predstavljamo istinsku sliku, istinsko lice ovih ljudi je izloženo kroz ovo normalno, međutim ja sam mislio da danas da ću ja predstaviti upoznajujući se na neka pisanja Vačanog Misela i Salama u kojim u skladu sa mišljenjima i pogledima naših protivnika, Bože sačuvaj, ovaj položaj Islama i časnog poslanika, oni su bili protiv toga i protiv njihovog učenja, ili u tom učenju neprijateljstvo i povreda osjećaja je tamo. Ja ću predstaviti neke navode. Svi predmeti su jako široki i ne može se sve predstaviti. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u pogledu slave i položaja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta je on spomenuo? Zaista čovjek bude iznenađen da onaj ko tvrdi da ima ljubav prema časnom poslaniku, nakon što sluša i nakon to pročita ove navode, kako onda mogu zatvoriti svoje uši i svoje oči? Ali u svakom slučaju, ova takozvana ulema, nas oni ne brinu. Međutim, ove hiljade ljudi koji slušaju naše izjave tvrdnje kroz MTA, s čijim ciljem da više otvorimo njihovo srce prema ovoj stvari i isto tako u umovima i srcima Ahmedi muslimana da stvorimo više svjetla i da imaju potpuno i cjelovito shvatanje. Ja ću zato navesti neke navode. Na primjer, u prvom navodu, prvi navod je u pogledu hvale Allahu dželešanhu i u pogledu salavata. Kako je predivan stil obećanog Mesija alejhi selama, kako je u tom stilu on to spomenuo, na jednom mjestu kaže: o moj Bože, hiljade hvala neka je tebi da si nam ti dao, pokazao nam svoju ljubav i otkrio si svoju čistu knjigu i sve greške intelekta i mudrosti, ti si nas očuvao od pogrešnog shvatanja toga
i salavati i selam mi prizivamo na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na njegove potomke i na njegovu zajednicu i sve ove ljude i kroz to cijeli svijet je stavljen na ispravan put kroz to i taj murabi i korisna osoba, oni koji su sve ljude doveli na ispravan put i onda dobročinitelj i ta osoba, ona koji je izbavila obožavanja idola i kipova i on je raširio svjetlo, on je raširio ovo svjetlo u svijetu. Pun mudrosti, ta mudra osoba i liječitelj od bolesti, taj koji je bio milostiv, onaj koji je dao ljudima vodu života, on je učinjen dobročinitelj ljubaznim, onaj koji nas je poučio i svim ovim stvarima koji je zbog nas patio i taj hrabri i srčan čovjek koji nas izvadi iz usta smrti, najmilostiviji. Mi obaramo svoju glavu u pokornosti i učinimo sebe kao prašinom i u potpunom obožavanju ibadetu Allahu dželešanhu, koji je kao odraz veličanstvenosti slave Allahu dželešanhu i mi ništa drugo ne smatramo ravnim time. To je čudo Rahman Boga koji je učinio njega dominantnim nad svim ljudima od znanja i oni stavljaju krivnju na njega zbog svojih grešaka. U pogledu dobrog morala bilo svakoga, bilo koje osobe, bilo da je to otkrila ta osoba koja ide kroz nevolje ili čvrstina koju dobije, strajnost i takav izraz uvijek održavaju tako poslanici, oni koji su blagoslovljeni i blizu Allahu dželešanhu, pokazuju ustrajnost. I svi ovi ljudi na najvišem položaju koji je ikada iko postigao, to mi shvatamo kroz osobu, kroz ličnost časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Moral časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u vrijeme kušnji, kakav bi bio njegov moral i u teškoćama. U pogledu toga Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da poslanici i prijatelji Allaha dželešanhu, oni su za ovu svrhu tako da ljudi mogu da slijedi njih u svakog dobrog morala, u svakom dobrom moralu. I ove stvari u ovim stvarima dao čvrstinu i strajnost. I na ovom putu čvrstinu i strajnosti svi tragači za istinom treba da nastoji da idu ovim putem. Ova stvar je potpuno jasna i posve očita da moral čovjeka, ljudskog bića, postaju očiti i dokazani u ono vrijeme kad bude pokazan u pravo vrijeme. Ima vrijeme za svaki moral i ako oni to pokažu u pravo vrijeme, to pokazuje da osoba to ima. I srca su pod uticajem toga upravo u to vrijeme. Na primjer, oprost. I osoba je vrijedna hvali koja ima moć i snagu da se osviti. Kad osoba ima moć i snagu da se osviti i u to vrijeme oprosti, to je zapravo stvarna odlika i vrlina. Onda pobožnost, to se oslanja kad osoba ima sposobnost da vodi brigu o sebi, ali pazi na ovaj moral, tako da Allah dželešanhu planira da svi planovi njihov moral budu pokazani u pravo vrijeme i sve ove stvari treba da učinjene savršenim. Tako s ciljem da ispunimo ovu namjeru Allaha dželešanhu, njihov duhovni život je dva su dijela u njihovom životu. Jedan dio je kroz nevolje i kušnje i oni su mučeni na svaki način i kažnjeni, tako da njihov dobar moral može biti pokazan. Koji ne budu pokazani ukoliko oni ne bi bio da nisu bili stavljeni na kušnju. Kako onda možemo da utvrdimo da su oni ljudi, da na dolazak ovih kušnji oni neće napustiti Allaha
zapravo se više kreću u njegovom pravcu prema njemu i izražavaju svoju zahvalnost Allahu Đelešanhu. Da Allah Đelešanhu, ostavljajući ustavno sve ljude, njima je dao milost i bili su odabrani za ovo da oni budu mučeni na Allahovom putu. Allah Đelešanhu ih učini da prolaze kroz kušnje i njihova ustrajnost i hrabrost i odanost i pokornost i njihova hrabrost i srčanost budu učinjeni očitim ljudima. Istekamat je više nego čudo. Dakle, to je više nego čudo. Jer ova stvar se ne može biti pokazana ukoliko ove kušnje i najveća vrsta ustrajnosti ne mogu biti pronađeni ukoliko se ne dogode vrlo snažni zemljotresi. Ovo su kušnje kroz koji poslanici i prijatelji Allahovi prođe, kroz koji njihov dobar moral, oni budu pokazani njihov dobar moral, to je jednostavno jedinstveno. I njihov položaj će sigurno biti uzdignut. Da ovaj kušnje ne dođu na njihov put, onda bi blagoslovi im ne bi bili dati. I što budu ljudi u stanju da pronađu šta su dobri morali, on popravljaju svoj karakter, imaju dobar karakter i postanu upravo kao oni ljudi koji su visokog položaja, imaju dobar moral. Oni možda potroše život u sreći i zadovoljstvu, međutim svako napušta ovaj svijet na jednog dana i ove radosti i zabave ostaju i nemaju nikakve koristi i od ovog života niti odlika njihovog ustrajnosti i čvrstine. Međutim, ovi ljudi koji pokažu ustrajnost i čvrstinu, oni su proglašeni da su oni jedinstveni, da im niko nema ravan. I ovo su čvrsti ljudi koji niko ne može da ih uzdrma. I za njih je proglašeno da su oni hrabri, strčani ljudi. Hiljade redova takvih ljudi i hiljade njih su među tim ljudima. Njihova hrabrost je također uvećana i oni postignu visok položaj. Sve ove stvari su tu koji postaju očite, manifestovane, pokazane i oni idu bliže Allahu. I drugi dio života poslanika i prijatelja Allahovih je u njihovom uspjehu i pobjedi i slavi. Tako da takav moral također može postati očit, za koji je neophodno da osoba bude pobjednik i da ima moć i da ima izbor i mora biti čovjek moći, snage. Jer da se oproste grijesi drugih ljudi i onim ljudima koji im proganjaju i da im oprostiti im, imati dobar osjećaj prema ovim ljudima koji proganjaju, a ne padati uvijek u tom i ne biti škrt i njihova dobrotvornost i velikodušnost bude pokazana. Ne smije čovjek biti sebičan u tom i činiti nepravdu i tlačenje. To uopšte ovi ljudi ne smiju pokazati i nikad ne pokazuju. Svi ovi ljudi su takvi da s ciljem da to dokažu, osoba treba da pokaže da je osoba moći. I samo su u to vrijeme su ove stvari pokazane kad moć i imetak, kad obadvije te stvari budu prisutne, jer bez ovih stvari, ako nisu prisutne, onda to nije hrabrost i moral. Bez kušnje i teškoća i isto tako period slabosti, ove stvari ne mogu postati očite ako ove stvari nisu tu. Takva moral ne može biti pokazan u stanju slabosti, kad osoba vidi da je prošla kroz vrijeme slabosti i također vidi da je prošla kroz taj dio kad ima moć. Zato je Allah poslao filozofiju. Zašto je Allah učinio
ove ljude prijateljima Allahovim i da idu kroz sve ove položaje, stepene. Međutim, ova dva uvjeta su tu, međutim, za svaku osobu, nije to isto za svaku osobu. Međutim, Allahova mudrost ponekad učini da uticaj dođe u prvom periodu, a kasnije kušnje, ili nekada bude obratno, prvo dođu kušnje, a onda Allahova milost dođe. Ponekad oba ova stanja budu skrivena i nekad postanu vidljiva kasnije. I on je rekao da u pogledu toga prvi korak koji je poduzet je časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa najvećom jasnoćom on je objasnio ova stanja i slabost i također pobjeda. I oni su došli u tom nizu i slijedu da sav dobar moral časnog poslanika je postao očit kao svjetlo sunce. Ovo znači za časnog poslanika zaista se ti utjelovljenje dobrog morala koji je bio pokazan. Moral časnog poslanika na obe strane, ovo dokazuje moral poslanika, je kad je on postigao savršenstvo i najvišu tačku, to ne dokazuje samo njegov položaj, nego također položaj drugih poslanika. On je rekao zbog časnog poslanika, u čemu se je rekao zbog časnog poslanika, zato što je on objasnio njegov šerijat i također je pokazao da su vrlo blizu Allaha dželešanu. Tako da ova istraga i kritika je nulirana, da svaki Bog je mišljenje koje ljudi mogu imati o moralu Hazret Mesih Maud alejhi selama. Obe ove stvari nisu vrlo jasne u njegovom životu. Čak i dokaze, čak u jednom aspektu onda izvanrednost ove ustrajnosti i čvrstine samo može biti dokazano u to vrijeme kad osoba ima moć, onda treba da oprosti ljudima, kao što da što je neko oprostio Jevrejima iz svog srca i jasnim mislima u svojoj glavi, treba da oprosti, baš kao što je časni poslanik oprostio kad je postao pobjednik nad svim Mekanlijama i on im je ipak na kraju svima objasnio. I samo je nekoliko ljudi bilo kažnjeno o kojima je Allah dželešanuhu imao jasnu naredbu da ovi ljudi trebaju biti kažnjeni. Osim ovih ljudi koji su lišeni oprosta, ali on je oprostio svim ljudima iako je bio pobjednik. I on je rekao, vi ljudi, svi ste slobodni. Ovo je nešto što je vrlo teško i čak nemoguće u očima običnih ljudi. Gledajući na svoje vlastite smutnje, oni su mislili sada ćemo biti ubijeni, Mekanlije su mislili. Međutim, časni poslanik je pokazao takav oprost da su protivnici zbog svojih grijeha smatrali su da je sada vrlo će biti teško da njima bude oprošteno. Kad su gledali na svoje smutnje koje su činili, misli su sada naša kazna će biti da ćemo biti ubijeni. Međutim, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je svima njima oprostio. On kaže, 1000 ljudi odjednom su primili islam zbog ovog oprosta. Ovo strpljenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je časni poslanik pokazao u toku perioda proganjanja, to je postalo očito kao svjetlo sunce. Postalo je očito tako i vidljivo. Baš kao što je sunce vidljivo, i ova stvar je utisnuta u ljudsku prirodu, da veličinu ima samo ona osoba i njegova veličina postane očita samo kada ta osoba ima moć, kad onda oprosti ljudima. Kad je on patio i bio proganjan, on je patio i bio proganjan dug period vremena časni poslanik, međutim manifestacija tog strpljenja samo može biti vidljiva onda kad osoba pati, koja je proganjana i kad ima moć da se osveti,
a on onda, kad on bude u stanju, međutim onda oprašta i on čak u to vrijeme oprašta. To je primjer, izvanredan primjer koji je časni poslanik pokazao. Zbog toga, ovaj moral Hazreti Isa alejhi selam u pogledu blagosti i ljubaznosti nije bilo pokazano zbog njegove slobodne volje ili prinude, nije moglo biti potvrđeno. Treba da vidimo ili on oprostio svojim neprijateljima ili ne, to treba da vidimo. U poređenju sa časnim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, u čijem životu su bile nekoliko kušnji i razne iskušenja i patnje, međutim ovaj moral i njegova veličanstvenost i oprost i zadovoljstvo i okretanje od svijeta, da nema potpuno nikakvog interesa za svijet. Sve ove stvari su izvanredne i postale su tako izvanredne. U svima njima je pokazao tako visok moral da u cijelom svijetu nema takvog poslanika čiji je moral tako postao očit kao moral časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer hiljade ljudi su bili otvoreni časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njemu je dat toliko imetak da je on sve to potrošio za Allahovu slavu i nije upotrijebio ni jedan fenig od toga za svoju ličnu udobnost. On nije potrošio ništa da gradi zgrade. Imao je vrlo malu zapravo kuću koja čak i nije imao nikakve prednosti, nije davao nekim izvanrednostima i nije dao nikakve pažnje na velike kuće drugih ljudi. On je sam imetak potrošio na Božji put. Ovi ljudi koji su ga mučili, on im je dao zadovoljstvo, pokazano zadovoljstvo kad je vrijeme došlo. On je uvijek imao jednostavno ležište, od hrane jednostavno je bilo hljeb i osnovne stvari. Jako je mnogo ljudi bilo koji su imali imetak, međutim često nikad nije stavio ruku na njihov imetak. On je uvijek više volio skromnost i poniznost nad uticajem. I nastavio je tako do vremena kad je bio u stanju da se vrati Allahu dželešanu svom gospodaru. I on ništa drugo nije smatrao velikim osim Allaha. I sve ovi sukobljavanja gdje bilo je mogućnosti da bude ubijen, on je pokazao svoju hrabrost i srčanost radi Allaha dželešanu, njegova velikodušnost i srčanost i hrabrost i također ljubav prema Allahu dželešanu, sav ovo dobar moral koji se odnosi na ove stvari, sav ovaj moral, uzvišeni moral je dat časnom poslaniku. I on je tako učinjen općitim manifestovanjem da nema tome ravnog u cijelom svijetu. I on kaže na ovom ispravnom putu sa istim značenjem. On je upotpunio religiju prema vama i sve izvanrednosti mogu naći u ovoj osobi, tako je Allah rekao, i ne mogu se naći ni kod koga drugog. I ovo je veliki Allahov blagoslov i on ga daje kome god on želi. U među pitanjima kršćana, objašnjavajući ovu tačku, Hazreti, da je časni poslanik svjetlo, Hazreti Mesih Maud alejhi selam je rekao, pitanje je bilo da Hazreti Mesih je spomenuo da ovaj svijet, vi dođete meni, oni koji su umorni, ja ću vam dati udobnost i ja ću vam dati svjetlo, koji imate svjetla, dat ću vam svjetlo koji ste u mraku. Ja ću vam pokazati ispravan put. Pitanje je bilo da li je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, poslanik Islama, upotrijebio ove riječi negdje. A zatim Mesih Maud kaže, u časnom Kur'anu je jasno spomenuto u prevodu, reci im, ako volite Allaha, onda dođite i slijedite mene, tako da Allah također vas voli i on će vam oprosti vam vaše grijehe. On će vam oprostiti vaše grijehe. Allah će vas voljeti i oprostiti vam vaše grijehe. Ovo obećanje, slijeđenje mog puta, a ljudi postaju Allahovi miljenici. I ova tvrdnja Hazreti Isa alejhi selam mnogo
ova tvrdnja poslanika je mnogo veća, uzvišenija nego tvrdnja Isa alejhi selama, jer on tvrdi da ljudi mogu slijedženjem njega postati Allahovi miljenici. I slijedženjem njega čini osobu da postane Allahov miljenik i on zapravo zaslužuje da sebe naziva svjetlom. I zato Allah dželešanu u časnom Kur'anu je dao ime Nur, svjetlo, u prijevodu Allahovo svjetlo dolazi k tebi. Onda objašnjavajući ovu stvar, da ljubav časnog poslanika i slijedženjem njega čini osoba Allahovim miljenikom, on dalje kaže da Allah dželešanuhu njegova ljubav u svojoj ljubavi prema nekom Allah dželešanuhu nije to vezao ni prema niskim nikakvim uvjetima, ima ličnu ljubav prema svakom. Allah dželešanuhu je povezao svoju ljubav prema časnom poslaniku i zato trebamo voljeti časnog poslanika. Uvjeti, dakle, ako vi volite njega, znači časnog poslanika, imat ćete moju ljubav, Allah tako kaže. Ovo je samo iskustvo da je časni poslanik, da ako njega slijedimo cijelim srcem, potpunom pokornošću, na kraju to čini da osoba postane Allahov miljenik. Dakle, na ovaj način da treba da imamo uznemirenu u srcu da volimo časnog poslanika i onda osoba napusti sve i potpuno se pokore Allahu dželešanu. I onda njegova ljubav i naklonost sve bude radi Allaha dželešanu. Onda posebna manifestacija Allahove ljubavi dođe na osobi na vas. I on daje pune boje odraz Allahove privlačnosti, bude potpuno Allahovi sebični ego i neke sebične želje. On bude u stanju da potpuno to odstrani i čini postupke koji su izvanredni i jedinstveni. Poslije objašnjavanja da je časni poslanik savršeni zadnji poslanik, on kaže ta osoba iz svog bića i svojih postupaka i riječi i djela i istinsku manifestaciju duhovne snage, on je pokazao manifestaciju savršenog primjera i u cijelosti pokazao je taj primjer i on je proglašen savršenim čovjekom i savršenim vjerovjesnikom. On je došao sa savršenim blagoslovima. Prvo uzdizanje svijeta se dogodilo sa svijeta, dogodilo se njemu i taj blagosloveni poslanik, imam koji je očistio ljude i osvijetlio sve poslanike, to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. O moj dragi Allahu, mi prizivamo hiljade blagoslova na časnog poslanika kao ni na koga drugog. Da ovaj veličanstveni poslanik nije poslan svijetu, onda mali poslanik kao Yunus, Ejub, Isa sin Merjamin i Melači, Zakirija i tako dalje, radi istine oni ne bi bilo nikakvog dokaza za njih. Iako su oni bili vrlo bliski Allahu dželešanu i oni su bili Allahovi miljenici. Ovo je naklonost ovog veličanstvenog poslanika, da su također ovi poslanici onda se počeli smatraju istinskim u Allahu, da Allah dželešanu. Mi molim od Allahu upućujem blagoslove i selamet ovom uzvišenom poslaniku. Na drugom mjestu on kaže, Allah dželešanu je poslao takvog poslanika, časnog poslanika, koji je velikodušan i koji je čovjek izvanrednosti u svim stvarima dobrote i on je taj koji nadmašuje u svim dobrim stvarima, nadilazi. On je hatam, pečat svih poslanika i on je obećani poslanik. To je sigurno časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, jer ljudi koji ga voli uvijek su zauzeti u ibadetu Allahu dželešanuhu. On je podnio toliko mnogo radi dobra svog ummeta, on je uzdigao zgradu religije i donio je ovu slavu i sjajnu knjigu za nas i on je prenio ovu poruku Allaha dželešanuhu i on je podnio jako mnogo optužbi zbog ovoga. Sve ove stvari koji su bile nepotpune u prethodnim knjigama, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je upotpunio i pokazao nam iz krajnosti, iz jedne strane u drugo nam pokazao mjeru u tom sredinu i usavršio je i učinio to na najboljem nivou i sve nacije su
zahvalne časnom poslaniku. Svim ljudima je pokazan prava bogobojaznost i bili su pošteđeni od zalutalosti i da ne idu, da ne zastrane i da ne zalutaju. Oni ljudi koji su bili kao životinje i živjeli su neuki i potpuno neuki, njima je dati jezik da govori, njihov moral je također uzdignut. I on je ubrizgao duh upute i istinitosti u njih i blagoslovi i blagoslovima i očistio ih na takav način da su potpuno bili izgubljeni ljubav prema Allahu. Oni su prolivali svoju krv kao vodu i potpuno sve predali Allahu dželešanu. Onda ovi skriveni i izuzetno skrivene ljepote Islama, religije Islama, koji tako prema ovim ljudima koji žive vrlo skromnim životom, on je te sve ljude doveo do visokih položaja, dao nam je dobar moral i zbog njegove upute mi smo bili u stanju da nađemo ove sve putove koji vode Allahu dželešanhu i to je puteve duhovnosti. I sa zemlje mi smo se uzdigli do nebesa nakon što smo bili potpuno utopljeni u zemlji. Dakle, na kraju vremena o Allahu nastavi da činimo i uputi i prenese hiljade selama na časnog poslanika, na njegovu familiju, njegove ashabe i sve one koji su postali njegovi pomagači, pomozi ljudima, odabranim ljudima na ovom svijetu koji pomažu njegovu religiju i oni koji troše svoj život i metak i potomstvo na tom putu i prema tebi imaju iznad svega. U pogled Hatema Nubi časnog poslanika on rekao, mi vjerujemo da je naš učitelj časni poslanik Muhammed s.a.v. je poslanik i Allahov vjerovjesnik i njegova vjera je bolja od bilo koje druge vjere i mi vjerujemo da je časni poslanik s.a.v. pečat poslanika i poslije toga samo onaj poslanik može doći koji je bio obučen i učen blagoslovima časnog poslanika i u skladu s podskazanjima i nijedan drugi poslanik ne može drugi poslanik doći. Objašnjavajući Hatimu Nebi je rekao da časni poslanik bio najbolja manifestacija toga i on je bio klimaks, vrhunac svega ovoga i mi vjerujemo da poslije toga samo takav poslanik može doći između njegovih sljedbenika koji zbog slijeđenja njega i njegove duhovnosti je dobio takav poslanik, inače ni odakle drugo ne može ući kakav drugi poslanik. Ovo je istina, ovo je svjedočenje blagoslova časnog poslanika i ovo je ljepota očita za one ljude koji su potpuno izgubljeni u njegovom ljubavi i prepirati se protiv toga je potpuno neznanje. I ovo je nešto, ovo je također dokaz da on nije bio bez nečeg pokazanog. Jer fizički govoreći, časni poslanik nije bio otac nijednog čovjeka. Međutim, duhovno govoreći, zbog njegovih blagoslova, on je otac svih ljudi. I on je Hatam, najbolji od svih poslanika, i on je vođa svih njih, osim onih ljudi koji imaju pečat i ovlast časnog poslanika. Nijedan drugi čovjek ne može stići blizinu Allahu i blagoslova Allahu istinski u potpunosti, iako ne slijedimo njegovu religiju u potpunosti. I onaj koga napusti i ne slijedi njegov primjer u svim svojim naporima, on bude uništen. Jer poslije njega nikakav novi šerijat ne može doći i ni jedna druga knjiga i nikakvo učenje ne može doći koji može otkazati ili potpuno poništiti njegovo učenje uopće, niti može biti nikakva vladavina kakva je bila njegova vladavina. Svako ko se malo udalji, ko se bar malo udalji iz pokornosti časnog poslanika, on se udalje od vjere. Niko ne može dobiti spas, niti može uspjeti ukoliko ne slijedi sve što je dokazano, što je časni poslanik dokazao i pokazao. Jer među njegovim narodima, ko čak napusti najmanju stvar, on pada u provaliju uništenja. Oni ljudi
koji čvrsto ne vjeruju u ovo, da je njegova obuka provedena kroz blagoslove časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je dobio tu obuku i učinje ova stvar da je časni poslanik donio konačni šerijet. Osoba koja to ne vjeruje, on je potvrđeni nevjernik i onaj koji se udaljava od vjere. Osoba koja kaže da sve što je dobio da je kroz blagoslove Allaha i šta god je dobio da je samo kap blagoslove časnog poslanika, osoba koja ne vjeruje da je tako, prokleta je osoba. Sada pod kapom nebeskom časni poslanik je jedini, osim njega nema nijedne druge osobe koja nije iz njegove zajednice, a da je na ispravnom putu. Nema nikakve knjige osim časnog Kur'ana koja je ispravna knjiga i ako to neko to negira, onda nije između nas. Onda on kaže, jedini posljednik je časni poslanik. I on kaže, za cijeli ljudski rod nema druge knjige osim časnog Kur'ana i nema posljednika za cijelo čovječanstvo osim časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zato učinite napor da imate ljubav prema ovom poslaniku koji ima veliku izvanrednost i slavu i nemojte davati prednost ništa naspram njega, tako da možete biti ubrani među ljude koji će dobiti spas. A spas nije ono što dobijate samo nakon smrti. Stvarni spas pokazuje se i na ovom samom životu. Ko je taj ko će dobiti spas? Onaj koji vjeruje da Allah dželešanhu je istinit i da je Muhammed alejhi salam je veza između Allaha i ljudi i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem među ljudima. On će biti posljednik pred Allahom za njih. I na nebesima nema jednog drugog poslanika slično ravnog njemu i nema druge knjige sličnog i ravnog časnom Kur'anu. Allah nije želio nikog za koga da živi zauvijek osim za ovog odabranog poslanika, je želio da on živi vječno. Hazret Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on je našao taj imetak, to bogatstvo koje je bilo izgubljeno u poretku Musa, tako da ovog Muhammedov poredak se nastavlja, nego je izvanrednije i više slave, ima 1000 puta bolji od učenja Hazret Musa alejhi salam i Hazret Isa alejhi salam. Ovo su neki isječci od jako mnogo isječaka i pisanja koje je obećan Mesija alejhi salam napisao u pogledu slave i položaja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i slično tome u pogledu raznih objašnjenja islamskog učenja. Velika je riznica koju je on nama ostavio, da nas Allah dželešanu sposobi da se okoristimo od ovih blagoslova i ova takozvana ni predstavnici islama, da Allah dželešanu i njih osposobi da postanu istinski zaljubljenici časnog poslanika, da ga istinski voli i da ga slušaju i da slijedi njegovu uputu. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu za 2 osobe. Mukarem Ahmed Musa sa Džerviš Kadijana, koji je umro 10. maja sa 95 godina i na lillahi ve inna ilaihi rađun. Do zadnjeg dana on je bio u stanju da hoda i pao je negdje i jako se povrijedio u stomak. Ja mislim u stomak. Bio prebačen u bolnicu pa i umro je. Bio je Musi. Hafetullah, njegova familija se pridružila Ahmedijatu, prihvatila Ahmedije. On je bio iz oblasti Šedepura do 1946. kad je napustio službu u vojsci, došao je u Kadijan i Hazreti Muslim Maud pitao ga koji posao ti radiš. On je rekao, ja sam napustio posao i želim početi svoj posao. Uzur je rekao, ja trebam tvoju službu, drugi halifa. Bilo je tu vrijeme razdvajanja Indije i Pakistana, 45-6. I rekao, ne treba da ideš u Pakistan, ostani u Kadijanu, tako da je on ostao u Kadijanu. I na ovaj način je bio između 313 derviša i potrošio život u skromnosti. Mnogo godina
On je bio pogotovo u službi Anđuman i Darul Mesih. Isto tako je došao na Dželsa Salanu u Veliku Britaniju, predstavljao je derviše. Također je učestvovao u internacionalnom međunarodnom zavjetu Bajatu i također bi predstavnik Indije i sjedio ispred drugih ljudi. Iza sebe je ostavio 2 kćeri i 3 sina. Latif Sahib je penzionisan iz službe džemata i njegova žena je ranije umrla. On je također potrošio cijeli život kao derviš da Allah uzvisi njegov položaj i da osposobi njegovu potomke da dođe da slijedi njegovim koracima. Sejda Amidu Rafiq Sahiba, koja je bila čirka Ismail Sahiba, 6. maja umrla je sa 80 godina i rađijom, vjerojatno druga osoba za dženazu. Ismail Sahib se 2 puta oženio i iz drugog braka Mukarama Latif Begum Sahiba 97. on je oženio i od nje je bio blagoslovljen 7 sinova i kćeri. Ona je bila vrlo učena osoba, tiha. Hamidullah Sada Paša je doktor u Fazl, tamo u bolnici za srce, i on kaže, moj otac se obrazovao u Americi i primio Ahmedija 68. čini mi se. I on je predložio ovaj brak. Rekao, mi imamo 2 mame, majke, Ismail Sahib, koji je bio brat Hazreta Mađan, i drugi manji je bio Hazreti Mir, Mohamed Izhasa. Izgleda da su ovo imali ime za muškarce. Bešir Sahib je rekao, govori ko je predložio taj brak, kaže, moj otac je rekao, da on je rekao, ovo samo je porodica, nisu Ahmedi, kako ja mogu diskutirati o ovoj stvari? On je rekao, onda ja ću govoriti o ovim ljudima. I on je s njima razgovarao i tako su oni sklopili brak. Ovo 2 ljudi. Ona je reka Nusret Paši u turmi Hazreti Muslima od radijallahu anhu je rekao da Mirza Sahib vodi dovu u to vrijeme, predvodi dovu. Kad su došli da vidi Hazreti Muslimana, Hazreti Musliman ovdje je rekao da Hazreti Ula Paša da mu treba reći, ja sam vam dao vlastitu, kao da sam vam dao vlastitu kćerku. Paša Sahib je rekao da je posvetio svoj život. On je bio zubar u općoj bolnici. Druga osoba je naš brat u Dubaju i jedna kćerka je kćerka Dubaj Sahiba, žena koja živi u Rabbi. Parasab također radi u službi džemata, kancelariji džemata. Amdu Rafiq Sahiba, ona je bila predsjednik Leđna imale u Karačiju. Nekoliko godina, uprkos problema sa koljenima, ona je ipak stizala svuda u svom pozivu. Onda se ovaj problem pojača, međutim ona je nastavila da obavlja svoju dužnost. Bila je među siromašnim ljudima, pomagala je siromašnim ljudima zapravo. Imala je vrlo blizak odnos sa hilafetom i nije mogla tolerisati ništa da kad neko kaže protiv ovoga. 46. kad se ova razvila situacija, kad su neki gosti došli, neko je rekao da treba reći o istraživanju 74. Ona je ovu osobu zaustavila i rekla
da ona ima tijesnu vezu, blisku vezu, tijesnu sa hilafetom i da ne želi da sluša o tome. I ovaj čovjek kaže, kad je moj otac penzionisan, imali smo samo jednu penziju i financije su bile tijesne i moja majka je rekla mom ocu u mom prisustvu, dato ova radosna vijest od Allaha i poslije toga njenom mužu je dat položaj u banci kao savjetniku i tako da mu je plata savjetnika data, moja platu savjetnika. Rana Paša, njegova čirka, kaže ona spominje da nisu bili, neko nije bio Ahmedi, i Huzur je rekao, ti vodi brigu o tim Ahmedi rodbini. Ona je rekla, moja majka uvijek pazi na to. I sva Ahmedi rodbina je bila tamo, ne samo neki od njih, ne samo oni, nego također protivnici. Međutim, ona je uvijek, uprkos suprotstavljanja, uvijek ih je na lijep način tretirala, postupala s njima i neki ljudi su priznali da su to vrijeme čuli da ih niko nije pazio na druge kao ona, da Allah dželešan uzdigne njen položaj i osposobi njene potomke da uvijek budu ustrajni na putu istine i bogobojaznosti. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.